Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga njegovim najvećim imenom da spoznamo njegove blagodati u toku njihovog trajanja, a da nas sačuva dana kada ćemo neku od njegovih blagodati, neku od njegovih davanja spoznati tek onda kada ga budemo izgubili. Gospodaru, svjedočimo da si ti istina, da su tvoji meleki istina, da su tvoje knjige istina, da su tvoji poslanici istina, da je sudnji dan istina, da je džennet istina, da je vatra istina. Gospodaru, svjedočimo da sve što se događa biva tvojom voljom i tvojim određenjem. Salavat i selam, mir i spas našem pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj i plemenitoj porodici, njegovim časnim i plemenitim ashabima i svim ljudima koji su kao muslimani preselili na budući svijet. Svjedočimo da nema drugog Boga osim jednog jedinog Allaha Đerlešanuhu i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Boži rob i Boži poslanik. Molim uzvišenog gospodara da sa ovim svjedočanstvom šehadeta živimo, radimo i preselimo na budući svijet. Amin, ja rabbel alamin. Plemeniti ashab Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Mes'ud nas savjetuje: čuvajte se oholosti, jer je oholost navela Iblisa, Allah ga prokleo, da ne učini seždu Adem. Čuvajte se pohlepe, jer je pohlepa navela Adem alejhi selam da okusi plod zabranjenog drveta u džennetu. Čuvajte se, draga braćo, zavisti, jer je zavist navela jednog od Ademovih sinova da ubije svoga brata. Ta svojstva, te osobine, ta stanja našeg srca su izvor svakog grijeha, kaže Abdullah ibn Mes'ud radi Allahu anhu. Iz ovih riječi Abdullaha ibn Mes'uda zaključujemo, jer Abdullah ibn Mes'ud nas savjetuje da se čuvamo, da odgajamo svoja srca, da ne uđu ta tri svojstva pohlepe, zavidnosti i oholosti. I prošli put smo govorili, draga braćo, koliko su opasna ova duhovna stanja, koliko su opasni ovi duhovni grijesi. Pa smo kazali da čovjek koji pije alkohol, on je griješan dok pije alkohol. Kada prestane s alkoholom, on više nije griješan. Čovjek koji čini blud, dakle to je akt, nedozvoljen akt polnog općenja između muškarca i žene koji nisu u braku. Dok čini blud, insan čini grijeh. Međutim, kada prestane sa bludom, njegov grijeh prestaje. Čovjek koji je ohol, koji je zavidan, koji je pohlepan, on je griješan dok je danas na džumi, dok obavlja namaz, dok zikr čini, jer je njegovo stanje srca takvo. I zbog toga nas Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu savjetuje da odgajamo svoja srca, da ne uđemo u takva stanja. Današnjoj hudbi, draga braćo, ćemo govoriti o pohlepi. Prošli put smo govorili o zavidnosti. Ljubav prema dunjalku je jedno veoma opasno stanje srca. I kaže ulema da je ljubav prema dunjalku majka svakog grijeha, majka svakog zla. I svrha slanja objava Kur'ana, Inđila, Zevrura, Tevrata, svrha slanja Božjih poslanika jeste da nam ukažu da ovaj svijet je prolazan. Da će sve ovo jednog dana nestati. Da nećemo ni ti, a ni ja biti vječno ovdje na dunjalku. Da ćemo jednog dana doći na vječni svijet, a to je ahiret. Ovo će sve proći. I zbog toga nas objave i poslanici upućuju na ahiret. A govore nam da je dunjaluk mjesto iskušenja i prolazno mjesto. Kaže uzvišeni gospodar u Kur'anu: život na ovom svijetu nije ništa drugo doli zabava i igra. A život na onom svijetu, kaže gospodar, je život. Pravi život. I na kraju završava uzvišeni gospodar: a kada bi oni samo znali,
kada bi oni samo to spoznali. Jedne prilike Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, išao sa svojom grupom ashaba i prolazili su pored krepanog jareta. I Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je upitao ashabe, da li bi od vas neko dao nešto novca za ovo krepano jare? Pa kažu ashabi, Allahov poslaniče, niko od nas ne bi dao ništa novca za to krepano jare. Pa kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ovaj dunjaluk kod uzvišenog gospodara ne vrijedi nikoliko to krepano jare. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, dunjaluk je proklet i prokleto je sve što je na njemu, izuzev zikra, izuzev onoga što se uradi zarad uzvišenog gospodara, dobrih dijela. A onaj ko želi ono što je prokleto, on je prokleti. Draga braćo, ulema nam govori da je stanje srca onoga ko voli dunjalu, ko se zaljubio u dunjalu, teško. I to je stanje iz kojeg je veoma teško izaći. Veoma teško se preodgojiti da čovjek istinski žudi za ahiretom. I to stanje kakvom dovede čovjeka, ljubav prema dunjalku je zabranjeno islamom. Dakle, i Allah Želešanu u Kur'an i Kerimu nam govori, onaj ko se sačuva od pohlepe, kaže uzvišeni gospodar, bit će spašen. Pohlepa, draga braćo, pohlepa za dunjalkom, pohlepa za ovim svijetom, zamuti naš vid. Pa čovjek radi dan samo za dunjaluk, pa noć probdje zarad dunjaluka. Tako mu prođe njegov život. Zapostavi činjenje dobrih dijela. Ništa ne čini od dobrih dijela, subhanallah. I šta Allah dadne? Čak subhanallah zapostavi i svoj dunjaluk zarad tolike posvećenosti materijalnim dobrima koje mu uzvišeni gospodar dade. Zapostavi svoje dijete zarad dunjaluka. Misli da njemu to privređuje, a zapostavio ga je. Zapostavi svoju suprugu zarad dunjaluka. Zapostavi svoje zdravlje zarad dunjaluka. I subhanallah, Allah dadne da bude uništen i njegov i dunjaluk i ahiret. Kaže Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da dva gladna vuka ne mogu nanijeti štetu ovcama, dakle koji uđe u stado ovaca, koliko pohleba i čežnja za položajima mogu učiniti vjernikovom srcu. Jedne prilike je Isa alejhiselam išao sa jednim insanom i došao je do jednog mjesta i odlučili su da ostanu neko vrijeme na tom mjestu. I ogladnili su i Isa alejhiselam je dao nešto novca tom insanu da ode da kupi hrane u tom obližnjem selu koje je bilo blizu tu. I Isa alejhiselam je odlučio da obavi namaz. Zanijetio Allahu ekber i u tome se vratio ta insan i donio je 3 hljeba. I nije mogao da čeka Isa alejhiselama dok on obavi namaz, bilo mu dugo, i on pojede taj jedan hljeb. Kada Isa alejhiselam predao selam, upitao je koliko je bilo hljebova, gdje je onaj 3. hljeb, jer on vidio je u toku namaza da insan donio i taj 3. hljeb. Pa kažem, ovaj insan, ja sam donio samo 2 hljeba. Isa alejhiselam ništa nije kazao, samo su pojeli ta 2 hljeba i nastavili su dalje put. I došli su do jednog sela koje je bilo napušteno i ispred njih su bile 3 kamere, velike 3 kamere pijeska. I Isa alejhiselam je Allahovom odredbom kažao, gospodaru čini, dakle molim te da tvojom, dakle emerom, dakle ove se 3 kamere pijeska pretvore u zlato. I kaže, ovaj se čovjek začudio, kaže Isa alejhiselam, ova kamera zlata je meni, ova kamera zlata je tebi, a ova kamera zlata je onom 3. insanu koji je pojeo 3. pogaču. Pa kaže ovaj insan, ja sam pojeo 3. pogaču. Isa alejhiselam ostavi svo to zlato i ode od njega. I ovaj, pošto je bilo puno zlata, nije znao šta da čini i u tom momentu su došla 3 razbojnika i odmah su ga ubili.
Onda su ta tri razbojnika tu i oni razmišljali kako će ponijeti to zlato, na koji način da odnesu, i ogladnili su i kazali su jednom da idi ti nama kupi hljeba nešto, kupi nam hrane kako bi mogli da zasitimo svoje stomake. I ovaj jedan od njih je otišao i razmišljao je u putu kako da ubije ovu dvojicu. I skonta da je bilo dobro da stavi otrova u hranu. I to i uradi. A ova dvojica koji su ostali, jer njima nije bilo dosta to, te tri kamere zlata, odlučili su da se dogovore da njega ubiju. I kada je došao taj insan, naravno po dogovoru, oni su njega ubili. I pojeli su ono što je on donio. I Allah je dao da umru sva trojica. Kada je Isa a.s. se vraćao sa tim istim putom, vidio je da pored tri kamere zlata leže četiri insana. I kazao je, ovako dunjalu kradi sa onima koji čitav fokus usmjere na njega. Onaj koji je pohlepan, draga braćo, nema bereketa u svom imetku. Njemu nikad nije dosta. Njemu nikad nije dosta. I kaže jedan alim ovako, onaj koji je pohlepan, koliko god ima imetka, koliko god ima bogatstva, on je siromah. On je siromah. On je najveća sirotinja. Jer njemu šta god da dadneš, njemu nije dosta. Draga braćo, naravno, Islam nas uči da radimo i za dunjaluk i za ahiret. Ali nam daje mjerila. Daje mjerila na koji način da postupamo na dunjaluku. Kaže jedan alim ovako, drži dunjaluk u svojoj ruci, ali ne u svome srcu. I iz ove izreke, draga braćo, zaključujemo da nije ispravno biti na teretu drugim ljudima po pitanju opskrbe i po pitanju sredstava za život. A isto tako, nije ispravno robovati dunjaluku, biti isključivo fokusiran na dunjaluk. Pa oni koji su istinski spoznali uzvišenog gospodara, govorili su ovako, gospodaru, podari nam obilan imetak u rukama našim, a ostrani ga u potpunosti srca naših. Subhanallah. Onaj ko ima imetka, a njegov imetak nije u njegovoj srcu, njemu neće biti teško dati nekom studentu stipendiju, neće biti teško dati nekom siromahu koliko mu je potrebno, neće mu biti teško dati za džamiju, za školu i za bilo šta drugo. A onaj ko u svom srcu ima isključivo imetak, koji obuze u njegovo srce, on ne da ni za šta. Ni za šta ta insan ne da. Jer on misli da je imetak njegovo vlasništvo. I često govorimo, kaže, ja sam stekao sve sa ovih svojih 10 prsta. Sve sam ja ovo stekao. Niko me nije pomogao. A ko nam je dao ovih 10 prsta? Ko nam je dao ovih 10 prsta? Uzvišeni gospodar. Draga braću, Allah Đelešanuhu nam poručuje u Kur'anu Kerimu ovako, i nastoj da onim što ti je uzvišeni gospodar dao na ovom svijetu, stekneš onaj svijet. Dakle, onim što ti je Allah Đelešanu dao dobra na ovom svijetu, nastoj da stekneš onaj svijet. Ali ne zapostavi ni svoj udio na ovom svijetu. Nemoj se libi da imaš dobro auto, da imaš dobru kuću. Nije problem. Međutim, problem je kad to obuzme moje i tvoje srce. Kaže uzvišeni Allah, kaže Muhammed a.s. u komentaru ovog kuranskog ajeta, ko su najbolji od vas? Kaže, najbolji od vas su oni koji ne zapostave svoj dunjaluk zarad ahireta i ne zapostave svoj ahiret zarad dunjaluka. Takvi će postići dobro i na ovom i na onom svijetu. I neće biti na teret drugim ljudima. I na kraju, draga braćo, Allah Đelešanu nam daje mjerila. Kaže uzvišeni gospodar, فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي دُنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Ima ljudi koji govore, gospodaru, podari nam dobro na ovom svijetu, samo na ovom svijetu. Oni na onom svijetu neće imati ništa. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ. A ima onih koji govore, رَبَّنَا آتِنَا فِي دُنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Gospodaru,
podari nam dobro i na ovom i na onom svijetu i sačuvaj nas patnje u vatri. I ovo su ta mjerila, draga braćo. Dovimo uzvišenom gospodaru ovom dovom koju ćemo danas učiti na sjedenju džuma namaza, dovom koju ćemo učiti na svim sjedenjima ikindija namaza, dovom koju ćemo učiti na sjedenjima jacije namaza. Molim uzvišenog gospodara da budemo od onih koji nije obuzela pohlepa i molim uzvišenog gospodara da nam dadne dobro i na ovom i na onom svijetu, da ne budemo od onih koji traže dobro samo dunjaluka. Amin, arabe, arabe.